Nacrt plana razvoja opštine Ivanjica za period 2023-2030. Godina biće na javnoj raspravi do 29. juna. Lokalna samouprava poziva građane, udruženja, stručnu i ostalu javnost da učestvuju u javnoj raspravi. Plan je sačinjen u saradnji sa GIZ-om, Nacionalnom alijansom za lokalni ekonomski razvoj i Centrom za regulatorne reforme. Naš plan razvoja se trenutno bazira na nekoliko razvojnih pravaca. Od toga razvojni pravac broj 1 jeste lokalni ekonomski razvoj i razvoj privrede, pravac broj 2 društveni i sportski razvoj i razvoj lokalne samouprave, odnosno dobre uprave, urbani razvoj i razvoj infrastrukture kao treći razvojni pravac, četvrti razvojni pravac se bazira na zaštiti životne sredine, na energetskoj efikasnosti upotrebu novih izvora energije i kao neka novina klimatske promjene koje nas nalaze u proteklom periodu i proteklih godina, nešto što je onako udarna tema i za, ne samo za lokalnu samoupravu, nego i za državu Srbiju. Trenutno tema sada plana razvoja i nacrta plana razvoja jeste javna rasprava koja će biti organizovana u narednih 20 dana, što online, što u narednih 20 dana ćemo imati jedan dodatni partnerski forum gdje svako ko želi da da neke sugestije na nacrt plana, gdje svako ko želi može da da neku sugestiju, primjedbu, možda još neku dobru ideju vezano za budućnost opštine Ivanjice i za realizaciju nekoliko važnih infrastrukturnih projekata zaštite životne sredine, kao što sam napomenuo, i ostalog lokalnog ekonomskog razvoja na teritoriji opštine Ivanjice. Vidjet ćete u planu da nema projekata kao što je to bilo u proteklom periodu, nego se sve bazira na razvojnim ciljevima i na mjerama kako treba sve te razvojne ciljeve i razvojne pravce realizovati. Kasnije nas čeka posle ovog plana razvoja koji je planiran za period 2023. do 2030. godine, čeka nas izrada srednjoročnog plana i plana kapitalnih investicija, gdje će lokalna samouprava tada pobrojati detaljne projekte i projekte koje će biti izneti na budžete, na budžete lokalne samouprave u narednom periodu, i to će također biti nešto što će građani moći da daju neke sugestije, primjedbe, ideje vezano, ali moramo biti se držati okvira i plana razvoja. Posle ove javne rasprave, kada i online preko našeg maila koji će biti okačen, koji će biti postavljen na sajt opštine Ivanjica, moći će građani da daju, da kažem, opet te ideje i sugestije. Posle toga ide odluka veća i usvajanje plana na skupštini u nekom narednom periodu. Pomoćnik predsjednika opštine Aleksandar Radonjić se zahvalio građanima koji su kroz anketiranje dali dobre i konstruktivne predloge, gdje je većina i uvrštena u plan razvoja, a posebno je pohvalio zainteresovanost ljudi iz dijaspore. Vidjet ćete u planu da nema glavne ulice. Smatramo da je glavna ulica nešto što je već rešeno, što treba, pričalo se ovih dana, nešto što treba da počne da se radi, tako da uređenje naše stare čaršije je već nešto što je bilo prethodnim planovima i nešto što je već sada stvarnost, i ono što smo sanjali nekad vrlo u ovom periodu ćemo i ostvariti. Od velikih infrastrukturnih projekata pominje se i dalje razvoj ovoga sportskog centra Jakovića polje, gdje će biti i izrađeni bazeni i nastavak tog dela i ostalih nekih sadržaja u gradu. Po okončanju javne rasprave, opština Ivanjica će analizirati predloge, primjedbe i sugestije učesnika u javnoj raspravi i na osnovu toga sačiniti izveštaj o sprovedenoj javnoj raspravi o nacrtu plana, koji će biti objavljen na internet stranici opštine u roku od 15 dana nakon okončanja javne rasprave.